Zatim, braćo moja, u mjesecu Ramazanu Allah Đelešanuhu svakodnevno priprema džennet i ukrašava ga za postače. I onda Allah Đelešanuhu kaže: "Yushiku ibadi as-salihun an yalqu 'indahum al-ma'unata wal-adha thumma yasiru ilayk." Allah Đelešanuhu svakodnevno ukrašava džennet. Ukrašava džennet. I obraća se džennetu i kaže: "Samo što moji dobri robovi, čestiti robovi, nisu napustili poteškoću u kojoj se nalazi na dunjaluku i došli u tebe." Samo što to nisu uradili. Ovaj hadis, braćo moja, otkriva da čestit čovjek na ovom svijetu, koliko god čuvao sebe, opet će doći do iskušenja. Opet će doći do nelagodnih situacija. Opet će doći do toga da bude iskušan da se s nekim posvadi, da se sa nekim zakači, da mu neko ostane dužan. Da, koliko god da se čuvaš, Allah Đelešanu ti pošalje iskušenje. Pogledajte na hađu. Kako bi čovjek se vratio sa hađa kući bez jednoga grija, kao što ga je majka rodila, treba da ispuni određen šartove. A to je da se ne posvađa između ostalog. Ha? Da ne učini otvoreni fisk grije, kao što je prilazak svojoj ženi u ihramu. Da ne psuje. Fela rafetha, wala fusuka, wala jidale fil hađ. Tri uvjeta da Allah Đelešanu kabuli hađ mebrur da bude. Hađ mebrur. Znači, hađ mebrur je nagrada za njega samo džennet. Kaže ja sallallahu alaihi wasallam. Wal hađul mebruru, lejse lehu jaza illa dženne. Hađ mebrur, sa kojim se čovjek vraća kao da ga je majka rodila, čisto od grijeha, kaže sallallahu alejhi ve sellem, nema za njega adekvatne nagrade osim dženeta. Međutim, ima tri uvjeta. La rafeth, nema slatko rečivog onog govora između tebe i tvoje žene u ihramima, da ju se nabacuješ. To je zabranjeno. U rafeth. Wala fusuka, otvoreno griješenje. Sve ono što se naziva fusukom, što se naziva griješenjem, Allah Đelešanuhu zabranjuje to tokom dana. Wala jidale fil hajj, da se raspravljaš. Vjerujte, Allah Đelešanuhu svakom hađi i tokom obreda hađa pošali nekoga da se sa njim zakači. Allah, svaki hađ i razgovarajući sa ljudima, dijelići međusobna iskustva, kaže: nikad nisam bio na hađu, a da me Allah nije iskušao sa nekim da se sa njim zakači. Pogotovo na danima mi ne vraću. Jer ljudima živci popuste. Znaš, ti kad si u kući i ono svakodnevnica, ujutro kahva, pa doručak, pa izađeš napolje. I ti si onaj, tvoji su živci tad debeli. Međutim, kada hoćeš, kao što kaže Omer radijallahu anhu, i mnogi hadisi onaj upućuju na to i govori Selefa, kada hoćeš da čovjeka onaj u istinu poznaš ko je on, kaže: odvedi ga na putovanje. Ali ne na putovanje, VIP putovanje, nego malo ga pusti da se napati. Malo da nema čiste vode, malo da nema dovoljno hrane, malo da nema, znaš, onaj čiste odjeće, pa ćeš ti vidjeti onda s kim imaš posla. Kaže Selma Nauda, hafidhahullah, kaže: vidiš brata muslimana, kaže, onaj svakodnevno i poselamiš sa njim, mašallah, kaže, ahlakli insan. Kaže, pođeš sa njim na putovanje, kaže, možda ga prepoznaš, kaže, samo lik ostao isti. Ponašanje se skroz promijenilo. Zato što jedno od sedam načina kako prepoznati u kome se radi, jeste da kreneš sa čovjekom na put, da vidiš zaista kako se ljudi mijenjaju. I onda ljudima dotuži, znaš. I na mini, onaj, nije to neki problem, on možda da je kod kuće, ne bi to ni osjetio to od tebe, možda taj impuls neki negativni. Ali njemu smeta što ti hodaš onaj u vrijeme kaj luli, onaj hasure se malo čuno, ajde više kaj sjedi ti tamo, znaš. Sad ti ako pristaneš na tu svađu, pokvario sebi hađ mabrur. I onaj, i zato je to prisutnost uputa Allahovog poslanika tokom obreda, tokom ibadeta, ti hadisi da budu stalno prisutni pred tobom, da ti stalno govore, to ne može da postigne osim čovjek koji je u stalnom kontaktu sa Allahom Đelešanom, u stalnom zikru, učenju Kur'ana. On je, njemu je onaj, je li ima klimu, je li ima deku, to je njemu sporedna stvar. Zašto? Zato što on zna, on je ubijeđen zbog čega je došao na ta svijeta mjesta. Ma kao je što ova klima slabo ovo? Onda da je u nekom drugom halu, da razmišlja kako je Allahov poslanik sa selem bio na Arefatu, braćo moje, sa ashabima. Pa nema ni šatora kako treba. Pa i ako ima šator, mi smo prije dvije godine bili po jednim šatorom, nema ni ventilatora. Pa isto kokoši daćemo. Od muke je zaspiš.
upo bijela dana na Arefatu. Odmuke, ne možeš više, znači toliko je uprlo sa svih strana da ti sebe natjeraš, da jednu kajlulu ospavaš, samo da ono sunce malo makne sa sredine i rubi ovdje. Ali sve za to sve ima velika inšalav tala nagrada.